Danas je 31. maja u Sarajevu Ante organizovao, a, možemo reći slobodno, već tradicionalno obilježavanje dana bijeli traka, a, a svi vrlo dobro znamo a, šta su bijele trake, kakava je njihova bila simbolika u protekloj agresiji nad Bosnom Hercegonom i genocidom koji je izvršen nad Bošnjacima. A, Harun Hođić a, danas je bio jedan od svjedoka, posmatrača. Pa svakako pozdravljam ovu priču koju radio Antidejton i podržavam svaki vid dokazivanja činjenica koje smo preživjeli 1992. i 1995. godine, posebno danas u ovom vremenu kada e, zločinci, oni koji su činili, oni koji su pomagali, oni koji su posmatrali zločini i Bosni u BiH, pokušavaju da iskrive tu sliku onoga što smo mi proživljavali u to doba. Danas je borba za interpretaciju e, priče o agresiji na BiH i danas je jasno slika ovdje pokazana zapravo činjenično istinito istinom trebamo i svakako da se služimo ovaj da bi dokazali ono što smo mi proživjeli u ovom periodu dan bijeli traka je jednostavno jedan jedan korak jedan korak vraćanja u to historijsko doba kada su e, fašisti obilježavali židove po, e, s, pod svojom teritorijom. Na isti način fašisti koji su krenuli uništavanje bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini su krenuli da obilježavaju sa bijelim trakama, bijelim čaršafima i evo danas smo se toga podsjetili kao i ovaj performans ovog logora koji ovdje vidite je zapravo činjenica da je skoro nekoliko stotina hiljada bošnjaka pretučeno, prebijeno, poniženo, izmalčeno maltretirano i na kraju ubijeno zvijerski pucajući mecima u čelo ili u potiljak. Ovaj, ova se priča ne smije zaboraviti, ova priča treba da dođe do svakog bošnjačkog e, djeteta e, da bukvalno ono ne bi to preživilo ponovo. Arne, hvala, ti na hvala vam.